uz još jedan pozdrav kolegama koji učestvuju u ovom projektu i koji su danas realizatori tog dogovora koji smo prije skoro godinu dana postigli u Bijelom polju prilikom dodjele ključeva za stanove koji se nalaze u prvoj završenoj zgradi koja je građena po istom principu, koja se također tiče penzionera u Bijelom polju sa najslabijim primanjima, da se zahvalim i vama na pažnji i interesovanju koje pokazujete i pratite sve događaje koje lokalna uprava uglavnom sprovodi sa vladinim direkcijama i ministarstvima resornim, da također iskažem zadovoljstvo što danas pristupujemo potpisivanju sporazuma koji znači početak gradnje petog objekta na istom lokalitetu. Prethodna četiri objekta se također tiču, odnosno nastala su kao izraz pažnje o posebno osjetljivim grupama u društvu. Danas je to slučaj sa još jednim stambenim objektom za penzionere, rekao sam već, sa najnižim primanjima, i smatram da lokalne uprave, bez obzira na objektivni ekonomski moment koji nije ni malo lak u ovom trenutku, ipak moraju, odnosno ne smiju dozvoliti da briga o pomenutim grupama dođe po znak pitanja na bilo koji način, i jedan takav odnos, jedno takvo razmišljanje je i urodilo tim da danas potpisujemo ovaj sporazum. Inicijativa je naravno potekla od Udruženja penzionera u Bijelom polju, od njihove krovne institucije Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja, i uz dobro razumijevanje i podršku i sadašnjeg ministra rada i socijalnog staranja uspijemo, dakle, da u jednom nereprezentativnom ekonomskom vremenu i ne u momentu koji podrazumijeva nekakve velike ekonomske projekte i zahvate, ipak uspijemo da realizujemo još jedan ovakav projekat, i mislim da nam to svima pokazuje da vodimo dužnu pažnju onim pitanjima, ne deklarativno, nego da oni zaista, da ta pitanja i ta briga i u stvarnom životu dobija svoj izraz na ovaj način. Iz tog ugla još jednom zahvaljujem predstavnicima centralnih vlasti, institucija koje su sa nama učestvovali u ovom projektu, i pretpostavljam da ćemo zbog takvog odnosa svi uspjeti da ovo završimo u predviđenom roku. Hvala.